Vukota Govedarica je kandidat Saveza za pobjedu za predsjednika Republike Srpske pored Željke Cvjanović. Vukota Govedarica za razliku od imovinskog kartona Željke Cvjanović nije upisao mnogo nekretnina. Prema podacima Centra za istraživačko novinarstvo Tranus na plate mu je 3.323 marke. Predsjednik SDS-a i kandidat Saveza za pobjedu za predsjednika Srpske ima ušteđevinu od 30.000 maraka. Od nekretnina posjeduje sljedeće. Stan 28 metara kvadratnih, novi sad 60.000 maraka. Poslovni prostor 110 metara kvadratnih, istočno Sarajevo. Automobil 15.000 maraka. Vukota Govedarica je završio fakultet sporta i fizičkog vaspitanja u Novom Sadu 2000. godine. Nakon završetka studija bio je tehnički direktor Kulturnog sportskog centra u Gacku, predsjednik je Saveza Guslara Republike Srpske, član je SDS-a od 1999. godine.